I ove školske godine za učenike četvrtog razreda ekonomsko-trgovinske škole organizovane su razne aktivnosti, poput radionica i predavanja u cilju upoznavanja maturanata sa daljim školovanjem. Ekonomsko-trgovinska škola van redovnog nastavnog procesa zaista svesrdno podržava i sve aktivnosti svojih učenika koje mogu da im pomognu u nekom daljem obrazovnom procesu. Današnji susret sa fakultetom MEF iz Beograda, koji su naši partneri u smislu donatora i sponzora za predstojeće republičko takmičenje iz računovodstva, jer ekonomska škola je domaćin republičkog takmičenja zato što očigledno je naši učenici zaista postižu fantastične rezultate. Ono što je današnja tema, reći nam baš naši prezenteri, a bazirani isključivo na potrebama naših maturanata, jer više godina unazad se obavlja ovakav način i vid saradnje u smislu promocije i fakulteta i rada naše ekonomsko-trgovinske škole. Tema radionice i predavanja koju su realizovali predstavnici Beogradskog MEF fakulteta bila je internet marketing. Mi smo fakultet koji je akreditovan za menadžment, ekonomiju, financije i informacijne tehnologije. Pored tradicionalnih studija imamo i DLS studije, odnosno internet studije, a ovo je samo jedan od naših načina sa kojima radimo sa srednjoškolcima. To su znači različite kreativne radionice, case study, seminari, takmičenja koje organizujemo tokom godine za maturante i đake trećih razreda na različite teme iz branši za koje fakultet obrazuje svoje studente. Cilj ovog današnjeg predavanja je bio da mi nekako približimo temu samog internet marketinga, koliko je to moguće. Naravno da nije cilj da oni savladaju tu temu, ali nekako da ih zaintrigiramo za ovu oblast, pa onda kasnije oni da se usavršavaju. Mi smo procenili da je to nekako kreiranje bloga ili vloga ili tog YouTube kanala ili nekog influencera na Instagramu, ono što bi njima bilo interesantno, tako da smo pričali pretežno o tome, na koji oni način da startuju, da se pokrenu, da nađu partnera, da odaberu temu, na koji način da promovišu njihov kanal u početku, što je nužno da bi ga kasnije razvili. Nakon predavanja učenici su odgovarali na postavljena pitanja u okviru radionice, a zatim sa predavačima razmenili ideje i predloge o internet marketingu.